Ekipa Vnanje Gorice iz Slovenije pobjednik je turnira u uličnoj košarci Street Ball Gradiška 3x3 2019. Slovenci su do titule pobjednika i nagrade od 4000 konvertibilnih maraka došli pošto su u finalu pobjedili ekipu XXX Damenije iz Sarajeva. Bilo je organizovano super, gostoljubno je bilo, ljudi ovdje su bili super, tako da samo nema ništa da kažu, ali igrali smo i dobro, tako da sve se poklopilo na kraju i hvala organizatorima jer smo se imali top. Bile su jake ekipe iz Bosne, bile su jake ekipe iz Srbije, Slovenije, iz Crne Gore, tako da bila je jaka konkurencija. Organizator turnira na kojem je ove godine nastupilo 60 ekipa u 5 kategorija bila je Gradiška inicijativa, a generalni sponzor grad Gradiška. Gradiška je bila centar streetbola u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini i zaista uz organizaciju mladih ljudi Green na čelu s Dušanom Ristićem i svim volonterima koji su učestvovali u organizaciji, a uz maksimalnu podršku gradske uprave gdje smo ljudi iz Srbije, iz Slovenije, iz Hrvatske dobili potvrdu ovakvog terena i ovakvih uslova nema nigdje, možda ne samo u Bosni i Hercegovini nego i u regionu. Ja kao organizator sam jako zadovoljan i moja ekipa s kojima smo radili. Ovim putem se zahvaljujem svim sponzorima, ono je već postala jedna, ajmo reći, tradicija u sklopu Gradiškog ljeta koje financira primarno grad Gradiška. Nastavlja se u narednim periodima, planiramo da imamo status satelita koji smo imali prošle godine, planiramo u nekom narednom periodu ako uspijemo i da budemo prvi challenger turnir u Bosni i Hercegovini, ali o tom potom. U ostalim kategorijama titule su osvojili Sport kafe u konkurenciji mini basketa, Autolimarska lakirerska radnja Vučetić u pionirskoj konkurenciji, Kafe Rio u kadetskoj i Pekara Milun u juniorskoj. Održano je i takmičenje u šutiranju trojki u kojem je najuspješniji bio Dalibor Blagojević.